Asfaltiranje pojedinih ulica u Novom Pazaru još uvijek se iščekuje, iako je asfalt tekovina 19. i 20. vijeka. Zakon Republike Srbije nalaže da svi vjerski objekti moraju imati asfaltiran prilaz. To vlastima u Novom Pazaru ništa ne znači, iako džamije rade po nekoliko godina, kažu džematlije pojedinih džamija koje još uvijek nisu dobile asfalt. Među njima su džamija El Džinan, novootvorena džamija u Osoju, džamija u Kruševu, džamija u selu Crnoča, džamija u selu Zaguljača, džamije u prigradskom naselju Paralovo, džamije u Selakovcu, kao i mnoge džamije prigradskih i seoskih naselja. Ova džamija radi već nekoliko godina, vidite sami koliko je blizu od asfaltnog puta, nema 60-70 metara, ona nema asfalt. Mislim, to je sve suvišno bilo šta pričati o tome. Ovo može čak pojedinac da asfaltira, ne opština kao opština. Mislim da se vrši selekcija tih verskih objekata, da jednostavno se bira kod kojeg će objekta da se radi, da li su u pitanju politička ili verska previranja, ne znam, ali mislim da su tu, uglavnom se radi tamo gde više jedna partija koja je na vlasti ima više glasača, da tamo oni asfaltiraju te puteve i to, međutim ovde gde nema, možda misle da nemaju, možda imaju, ali oni misle da nemaju, jednostavno ne interesuju se toliko. Pošto je to zakonom regulisano, treba se napraviti put do svih verskih objekata i orke džamije, svija muslimana, orke svaki dan prolazi stotine ljudi. Pored više pokušaja da stupimo u kontakt sa pomoćnikom gradonačelnika Nihadom Hasanovićem, koji je zadužen za infrastrukturu i investicije, nismo uspjeli. Za detaljnije informacije o asfaltiranju ulica u gradu i asfaltiranju prilaza vjerskim objektima, Direkcija za izgradnju nije bilo mogućnosti da podijeli sa nama iste zbog, kako navodi direktor direkcije Mujo Šaćerović, nemogućnosti da prikupi sve informacije jer je to komplikovano. Naravno, nismo se tu zaustavili pa smo pozvali i Muzafera Dragolovčanina, zamjenika gradonačelnika zaduženog za infrastrukturu, koji nam je rekao da će konferencija povodom ovog pitanja biti održana do 20. decembra. Konferencije ipak nije bilo. Međutim, o pitanju zašto pojedine džamije još uvijek nisu dobile asfalt, ako zakon tako nalaže, sekretar Mešihata dr. Ferid Bulić kaže da je to jedan vid diskriminacije. Ustav Republike Srbije definiše da su sve crkve i vjerske zajednice jednakopravne i da ostvaruju jednaka prava u skladu sa zakonom i Ustavom Republike Srbije. Također, Ustav Republike Srbije zabranjuje bilo kakav oblik diskriminacije po osnovu vjere, nacije i drugih različitosti koje narodi imaju na ovim prostorima. Svjedoci smo ovih dana i prethodnog perioda da se vrši očita diskriminacija prema islamskoj zajednici i njenim pripadnicima. Posebno se to naglašava u dijelu koji se odnosi na asfaltiranje prilaza do džamija koje posjeduje islamska zajednica. Mi možemo reći, i to građani dobro znaju, koje džamije u Novom Pazaru u gradskom jezgru nisu asfaltirane. Moram da podvučem jednu vrlo bitnu činjenicu. Asfalt nije tekovina 21. vijeka, asfalt je tekovina 19. i 20. vijeka. To su moderna društva rešila znatno prije. Oni se sada bave bitnim stvarima koje su važne za opstanak ljudskog roda, bave se odlaskom u kosmos, a mi se bavimo asfaltom i šoderom. Ova vlast vrši očitu diskriminaciju prema islamskoj zajednici. Ona mora da poštuje prava svih građana, mora da poštuje sve crkve i vjerske zajednice jednako pravno. I mi tražimo isključivo da se poštuje ustav i zakoni ove države. Kako su nam istakli, predstavnici Međlisa, džematlije su imale veliku ulogu i dali veliki doprinos kako bi se asfaltirale pojedine ulice koje vode ka džamijama. Od 44 džamije na teritoriji opštine Tutin, 21 džamija ima asfalt, uključujući 5 gradskih, dok džamija stara 300 godina u selu Gradac još uvijek nije dobila asfalt, a jedna je od 23 koje nemaju asfaltiran prilaz. Na teritoriji opštine Prijepolje od 12 džamija velikom zaslugom džematlija, kako ističe predstavnik tamošnjeg Međlisa, Efendija Duraković, 11 džamija je dobilo asfalt. Opština Sjenica se može pohvaliti velikim brojem džamija, ali od 24 džamije 13 džamija nema asfalt, a tu spada i džamija u selu Ugao koja je stara više od 4 vijeka.
Političke partije SDA Sandžaka i SDP nisu htjele komentirati pitanje koje muči veliki broj muslimana u Sandžaku. Međutim, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka, koja, kako su istakli na konferenciji za medije, uvijek stoji uz narod i bavi se njihovim problemima, ovim putem strogo osuđuje ovakvo ophođenje vlasti prema islamskoj zajednici i najavljuje da će se uhvatiti u koštac sa svakim vidom nepravde, diskriminacije ili bilo kakvog problema. Bošnjačka demokratska zajednica poštuje načelo da sve bogomolje treba poštovati, da svim vjerskim objektima treba omogućiti valjan pristup, valjanu infrastrukturu, da sve vjerske objekte treba pomoći da naravno funkcionišu na jedan valjan način. Međutim, treba pratiti neki red i redosljed u tom pomaganju. Želim da napomenem da ono što se dešava, da crkva Svetog Save u naselju, prigradskom naselju Deževa, koja je još u izgradnji, dobija asfaltni put, dok na drugoj strani mnoge džamije, čak u užem jezgru gradskom, nemaju prilaza, nemaju asfaltni put, nemaju uređen plato. SDP-ovska većina mora imati ovu stvar u vidu i mora se veoma pravedno podjednako ponijeti prema svim vjerskim objektima u smislu da obezbijedi i džamijama sve ono što treba da obezbijedi i crkvama i svim ostalim vjerskim objektima. Džematlije, osim problema oko asfalta, koji na pojedinim mjestima sami plaćaju kako bi sebi olakšali put do mjesta gdje će obaviti molitvu, napominju da to nije njihova dužnost, već zadatak opštine. Dodatni problem pored asfalta u Selakovcu predstavlja i kanalizacija. Kažu, vlasti se i ne trude da im pomognu. Naša ulica 422, imamo probleme, vlasnik placeva koji je nama prodava, ona zabranjuje nam put. Da radimo tu, ne možemo da radimo kanalizaciju, ne možemo da asfaltiramo, ne možemo ništa. Trenutna situacija u Sandžaku, prema zvaničnim informacijama, je da veliki broj džamija nema asfalt. Tu spadaju i džamije koje postoje po nekoliko vijekova. Međutim, iako zakon Republike Srbije nalaže da svaki vjerski objekat mora imati asfalt, u slučaju vjerskih objekata koje pripadaju islamskoj zajednici nije baš ispoštovan. Na probleme asfaltiranja samo se nadovezuju ostali problemi koji su trebali biti riješeni prije mnogo godina.